والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيدنا براتشو السسترة السلام عليكم. Eto, sutra na večer u ovo vrijeme, inša Allah, uplovit ćemo u novi mjesec Allahove milosti, magfireta i oprosta, mjesec Ramazani Šerif. Molim uzvišnog Allaha Đelešanu da nam podari zdravlja, dobre volje, kuvveta, inša Allah, i da Ramazan provedemo u intenzivnoj ibadetu i pokornosti i pobožnosti Allahu Đelešanu. Ovo je naša posljednja tribina večeras, ako boda, u ovom ciklusu što smo imali, pa ćemo inša Allah iza Bajrama, ako živi i zdravi dočekamo, nastaviti sa ovom našom tribinom, ako boda. Večeras ću vam govoriti o jednoj vrlo interesantnoj temi i životnoj svakodnevnoj temi s kojom se ljudi susreću u svom svakodnevnom životu. Naime, govorit ćemo o dugu i dužnicima. Svi smo mi u poziciji bili u životu da od nekog nešto zajmimo ili da nekome nešto posudimo i tako dalje, pa da vidimo kako naša uzvišna vjera din islam gleda na tu ljudsku aktivnost, kako se treba u takvim situacijama ponašati, šta uzvišeni Allah Đelešanu o tome govori i šta njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kroz hadise na tu temu govori i savjetuje nas. Od Ebu Musa'a el-Eš'arije, jednog velikog ashaba, poznatog učača Kur'ana u vrijeme Allahova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, on prenosi od Resulullaha da je kazao: jedan od najvećih grijeha kod Allaha poslije onih koje je on zabranio, dakle koje je označio kao kebair, kao velike ili katastrofalne grijehe, dakle poslije tih grijeha koji su spomenuti kroz Allahovu knjigu i sunet Allahova poslanika, dakle najveći grijeh jeste da čovjek sretne svoga gospodara nakon svoje smrti sa dugom koji je imao, odnosno koji je ostavio iza sebe. A iza sebe nije ostavio nikakav dokument na osnovu kojega bi se taj dug vratio. Dakle, težak, velik grijeh je da čovjek sretne svoga gospodara, a da iza njega ostane neki dug. Pogotovo ako on taj dug nije registrirao i da njegovi nasljednici ne znaju za taj njegov dug. Vidite, Allah uzvišenu na kraju sure Bekare, prezadnja stranca, u najdužem ajetu u Kur'anu, ima najduži ajet u Kur'anu, a to se zove ajetu den, ajet o dugu. Allah tu taksativno pobraja kako se muslimani trebaju ponašati kad pozajmljuju jedni drugima. Tako odmah na samom početku Allah Đelešanu kaže: ja i alladina amenu idha te da jentum bi dejnim fektu buhu ila eđelim usemma. I da te da jentum bidejnin ila eđele musemmen fektubu. O vjernici, kaže uzvišeni Allah Đelešanu, zapišite kada jedan od drugoga pozajmljujete nešto do određenog roka. U ajetu se dalje navodi, da kažemo, kako se treba ponašati propozicije ispisivanja tog pismenog traga da bi taj ugovor, odnosno taj dokument, bio validan. Pa tako uzvišeni Allah Đelešanu kaže: bio dug mal ili velik, treba ga zabilježiti. I treba ga zabilježiti u prisustvu nekog neutralnog pisara ili u prisustvu svjedoka, dvojice svjedoka. Kaže Allah Đelešanu: neka njegovom potpisivanju prisustvuju dvojica svjedoka, dvojica muškaraca. Ako nema dvojica, kaže, muškaraca, onda jedan muškarac i dvije žene. Zašto Allah Đelešanu insistira na pisanju pozajmica, odnosno dugova koje mi činimo jedni drugima? Upravo zbog toga što se nerijetko dešava da ljudi zaniječu svoj dug ili da zaniječu onaj iznos koji je uzeo od čovjeka.
Ili ima iz druge strane, desi se problema da čovjek kaže ja sam tebi dao više, a u stvari nije mu dao više. Da se to ne bi dešavalo i da ne bi dolazilo do narušenih međuljudskih odnosa, Allah uzvišeni tačno od nas traži da mi to napišemo i da mi to potpišemo kako bi to bilo tačno i kako bi to bilo validno. Vidite, čovjek nekada iznenada preseli, ali ako on to nije zapisao i ako njegovi nasljednici ne znaju za taj njegov dug, kako će ga vratiti? Ali vidimo što Allahu poslanik alejselatu vesselam kaže, da nema većeg grijeha od toga da čovjek sretne svoga gospodara na sudnjem danu sa dugom koji je ostao iza njega, a bez dokumenta na kojemu je to napisano. Šta kaže dalje Allahov poslanik alejselatu vesselam? On kaže, duša vjernika je zakvačena, odnosno svezana za njegov dug sve dok se taj dug ne izmiri. Pa ti hajde sad pred Allaha dželešanu dužan, s dugom. Tvoja duša neće naći pravo mjesto sve dotle dok se taj tvoj dug ne riješi. To je kad ljudi, da kažem, nesvjesno ostanu dužni ili iz nehaja ili iz nemara kad ostanu drugim ljudima dužni. Ali zna se deset, braćo moja draga, da ljudi svjesno zaniječu tuđi dug. Odnosno da zaniječu svoj dug prema drugom čovjeku. Ispričat ću vam ja jedan slučaj, živi slučaj, sa jednim mojim prijateljem, jednim kolegom, koji je svom prijatelju džematli pozajmio, što u dolarima, što u eurima, što u markama, više od 150.000 maraka. To je bilo poslije rata i on je tražio to da bi pokrenuo neki biznis i tako dalje. I on kaže, šta ću, znam ga, kaže, ovaj moj džematlija, ha mi te pare stojale da čovjek ne diže kredit, ha mu ja pozajmio. Kaže, mi smo otišli kod notara i mi smo napisali ugovor. Precizirali smo i termin kad će on to vratiti. Rok vraćanja je bio 3 godine. Da mu za 3 godine on vrati te pare. Prošle su 3 godine, prošle su i 4 godine, prošlo je i 5 godina, on kad god njega podsjeti na taj dug, kaže, bit će. A on, nadajući se da je on pošten, da će on vratiti taj dug, nakon što je prošlo 5 godina, onda se on okuražio i nije mu htio vratiti. Zašto? Zato što je znao za zakonsku odredbu. Ako u roku od 5 godina ne tužiš onoga ko ti je dužan, poslije 5 godina na sudu ne imaš šta tražiti, propalo ti je to. I on je i poslije ti 5 godina njega molio, zvao njegovu djecu, zvao njegove bližnje rođake koji su ugledni ljudi i pozicionirani, da kažemo, u društvu i tako dalje, zvao te ljude da oni pokušaju izvršiti utjecaj na njega da bi on vratio taj dug. Međutim, nikad taj dug nije vraćen. Čak šta više, kaže, zadnji put kad sam mu došao na vrata, on je rekao, kaže, ako još jednom dođeš, kaže, zvaću ti, kaže, policiju. I on je još jednom mimo tog upozorenja došao i stvarno on kad je došao, kaže, nije prošlo 5-10 minuta, mene na putu vraćaju se kući, kaže, presretne policija. I kaže, ti uznemiravaš, kaže, toga i toga čovjeka. A kad je zadnji put došao, govorio mu je ono cinički, ono bezdušno, kaže, hoćeš para, hoćeš para. Taj čovjek u međuvremenu, braćo i sestre, da stvar bude još crnja, još gora, obavio hač, razvio biznis, ima apartmana na Igmanu, ima poslovne prostore po Sarajevu, ima sve, neće čovjeku da vrati pare.
E zamislite vi kako taj Allahov rob ima, da kažemo, srca, ima nade, ima mogućnosti, ima uopće, nema straha kako da se Allah Dželešanu vrati sa tim tuđim dugom. S druge strane, slušao sam za jedan primjer koji se desio u Damasku. Isto primjer novijeg datuma. Kaže, došao je čovjek, jedan sitni trgovac, da od jednog vele trgovca pozajmi pare. A ovaj se upravo spremao na hadž. I dogovor je bio da mu ovaj vrati pare kad se on vrati s hadža. I ovaj se je vratio s hadža, ovaj mu se nije javio za vraćanje duga. I on je u čaršiji sreo čovjeka i rekao, ti si meni dužan te i te pare, kad ćeš me vratiti te pare? A čovjek je ono što bi kazao, sav iznenađen, blehnuo u njega i rekao, kaže, nisam ja od tebe nikakve pare zajmio. Jesi, nisam, jesi, nisam, jesi, kaže, da znaš da ću ja to razbubat, kaže, po čaršiji, da se zna ko si i šta se. Čovjek ode kući, pa mu je rekao, koliko sam ti dužan, rekao, toliko i toliko. Čovjek ode kući, sabere te pare i odnese mu na vrata, evo ti te pare. Nakon izvjesnog vremena dolazi pravi dužnik, on je njega, pošto su bili slični ljudi po svom izgledu, zajmio, zamijenio, dođe nakon izvjesnog vremena pravi dužnik na vrata i vrati mu pare. Kaže, pa ti si meni dao pare? Kaže, nisam ja tebi dao pare. A onda se tuknuo u glavu da je od čovjeka nedužno, koji zaista nije zajmio od njega pare, da ga je primorao da mu vrati pare, i čovjek mu vratio pare. I onda je on njega tragao za njim, našao ga, vratio mu njegove pare i kazao mu, šta ti je bolan, kaže, da ti meni dadneš pare, a ti stvarno nisi od mene zajmio pare. A on kaže, ja volim i dat pare koje nisam zajmio od tebe, nisam uzeo od tebe, nego da pukne sutra bruka za mene i za moju porodicu po čaršiji, da sam ja zatajio pare koje sam uzeo od tebe. E gledajte sad, uporedi ovoga našeg Bošnju i uporedi ovoga, da je čovjek, da bi sačuvao svoj čast, svoje dostojanstvo, svoj obraz, da bi sačuvao, on je dao pare na ime vraćanja duga koji nije u stvari uzeo. Za razliku od ovoga našega koji je potpisao koliko je uzeo para, čovječe, i zanijekao je to sve zahvaljujući tim našim nakaradnim ljudskim zakonima, da nakon 5 godina dug zastarijeva i nisi ga obavezan vratiti, tako dalje. Vidi, poslanik alejhiselatu vesselam je kazao, kaže, šehidu će biti oprošteno, šehidu koji pogine na Allahovom putu, žrtvuje svoj život na Allahovom putu, bit će mu oprošteno sve osim tuđeg duga. Imamo sljedeći jedan hadis, vrlo interesantan hadis Allahova poslanika, pa ga poslušajte, a njega prenosi Muhammed bin Abdullah bin Džaš. On prenosi i kaže, jedne prilike sjedili smo u dvorištu džamije, kad se u dvorište donesoše tabuti, dakle nekoliko je dženaza bilo, nekoliko je umrli bilo. Allahov poslanik, kaže, je sjedio nešto iza nas, kaže, nekako pozadi nas, kaže, u jednom trenutku podiže svoj pogled prema nebesima, zatim spusti taj svoj pogled, pa stavi svoju ruku, kaže, na svoje čelo, a onda poče da viče subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pa je rekao, kaže, o, kako je strašna opomena objavljena. Kaže, tako je to izgledalo da je poslanik alejhiselatu vesselam rekao da smo se mi ustručavali da ga bilo šta upitamo vezano za to.
kaže, prošao je dan i noć, mi ga ništa nismo upitali, a onda meni u jednom trenutku je naumpalo, da ja ipak upitam Allahova poslanika, kakva je to strašna bila opomena objavljena i tako dalje. I ja njega pitam i kažem, Allahov poslaniče, ma kakva je to strašna opomena koja ti je objavljena? A on odgovori, kaže, dug. Dug. I onda poslanik alejhiselatu vesselam kaže, tako mi onoga u čijoj je ruci Muhammedova duša, kada bi čovjek položio svoj život u borbi na Allahovom putu pa bio proživljen, pa opet, kaže, položio svoj život na Allahovom putu i ponovo bio, kaže, proživljen, kaže poslanik alejhiselatu vesselam, a bude imao duga, neće ući u džennet sve dok se taj njegov dug ne riješi. Džaba kaže, kad bi nekoliko puta na Allahovom putu poginuo, imao nekoliko života, nema ulaska u džennet dok se taj dug ne riješi. Vidite, braćo i sestre, koliko je to opasna stvar i što je naš narod rekao, koliko se treba čuvati tuđeg haka, tuđeg prava. Imamo isto tako jednu vrlo interesantnu predaju da je poslanik alejhiselatu vesselam jedne prilike stao ispred jednog mejita i obratio se prisutnima i pitao, je li ovaj imao kakvog duga? A ashabi su rekli, nije Allahov poslaniče. A onda je poslanik alejhiselatu vesselam pristupio i klanjao mu dženazu. Sljedeći put kad je bila dženaza, druga neka dženaza, poslanik alejhiselatu vesselam je isto postupio. Pitao je da li je ovaj umrli imao kakvoga duga. Pa su mu rekli, jeste Allahov poslaniče. A onda je on istupio i kazao, e vi klanjajte vašem drugu, kaže, dženazu, ja ne mogu klanjati njemu. A onda jedan od uglednih ashaba Ebu Katada radijallahu anhu kazao, Allahov poslaniče, ja sam jamac za njega, ja ću vratiti njegove dugove. I kad se on obavezao da će on vratiti njegove dugove, onda je poslanik alejhiselatu vesselam tek pristupio da mu klanja dženazu. Eto, vi kao što znate, mi na našim dženazama tek kad klanjamo dženazu, onda pitamo je li ovaj rahmetlija imao kakvoga duga, hoćemo li mu halaliti, pa mu svi halalimo. Tako se je kod nas isto u Bosni desio jedan slučaj, kad je efendija pitao na kraju dženaze, hoćemo li, kaže, halaliti ovome, svi su zavikali, hoćemo, ogromna je dženaza bila. Jedan iz one masne je rekao, kaže, ja mu neću halaliti, meni je ostao dužan, kaže, 2000 maraka. Narod se zgledu, ona porodica, da kažem, okaharena, tužna i tako dalje i tako dalje. Poslije dženaze čovjek je otišao porodici i kazao, ja sam njemu, kaže, halalio i halal mu bio moj dug. Ali ja sam to rekao zbog drugih dužnika koji imaju puno veće dugove nego što je on imao prema meni. Nije prošlo ni dan, dva, svi su dužnici doletili da mu vrate dug, jer su se bojali da i na njihovim dženazama on ne bi kazao kao što je kazao na ovoj džami. On se hudnjak snašao i na taj način uspio da vrati svoj dug. Pa eto, ljudi se na razne načine dovijaju kako bi izmirili te svoje dugove. Koliko ima ljudi zbog nemarnog i nepoštenog odnosa onih koji su pozajmili pare, neće da ljudima pozajme pare. Imaju pare, ali ne daju, jer znaju koliko su prije toga puta imali negativnih iskustava s ljudima i tako dalje. Ti za svoje ono pare, što kažu, postaješ dosadan, ponižavaš se, tražiš, moliš i tako dalje i tako dalje. I što kažu, nemoj od gotovine praviti veresiju. E, zbog ti neodgovornih pojedinaca,
ljudima se je otelo i ljudi neće da pozajmljuju jedni drugima, a to se je vazdačinilo i to bi trebalo činiti. Sljedeći hadis nam govori o našim namjerama i poštenju u pozajmljivanju i vraćanju dugova. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko pozajmi neku materijalnu vrijednost od drugih ljudi s namjerom da to što je pozajmio vrati, Allah dželešanuhu će mu pomoći da on izmiri i vrati taj svoj dug. A kaže, ko pozajmi od drugih ljudi s namjerom da zakine ili upropasti imovinu dotičnog, kaže, Allah će njegovu imovinu upropastiti i Allah dželešanuhu će njemu, kaže, njegovu imovinu, kaže, zakinuti. Prema tome, ako čovjek s iskrenim nijetom zajmi od brata muslimana pare, da mu to zaista vrati, Allah dželešanu mu olekša. Nađe Allah dželešanu puta, da on to vrati i da izmiri taj svoj dug. Kad zajmamo od ljudi, trebamo tražiti odgovor na ime čega ljudi traže zajam. Pa ako vidiš da ljudi traže da uzajmu pare da bi nešto radili ili gradili što Allah mrzi ili što je zabranjeno po islamu, takvima ne treba dati pozajmicu. Allahu poslanik alejselatu vesselam je kazao, Allah pomaže zajmodavca sve dok mu se ne vrati njegov dug koji nije uzet za nešto što Allah mrzi. Ako je dato na ime zajma, na ime duga, na ime pozajmice u nešto što Allah mrzi, Allah diže ruke od toga, Allah te ne pomaže. Zato trebamo pozajmljivati samo ono što je vjerom dozvoljeno i što je šerijetom propisano. Allahov poslanik je bio u situaciji da je od drugih ljudi zajimao. Tako se u hadisu prenosi, kaže, jedne prilike je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem od mene pozajmio 40.000 dirhema. To govori Abdullah bin Ebi Rabi'a. Kaže, i kada je on stekao tu sumu, isplatio mi je sav dug i rekao, barakallahu leke fi ehlike ve malike. Allah te blagoslovio i Allah ti dao blagoslov u tvojoj porodici i tvome imetku. Dalje je poslanik alejhiselatu vesselam kazao, vraćanje zajma nije ništa drugo nego svojevrstan vid zahvalnosti Allahu dželešanu. Kad vratiš dug, udovoljio si potrebi naše vjere, sačuvao svoj obraz, vratio si tuđi hak i to je zahvalnost Allahu dželešanu što ti je on dao da si u poziciji, u prilici da možeš vratiti. Isto tako kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, la yeshkurullaha man la yeshkur nas, nije zahvalan Allahu onaj ko nije zahvalan ljudima. Zato kad nam neko učini kakvo dobro, a kućeš već je dobra od toga da ti je čovjek od svoje imovine pozajmio da bi ti udovoljio svojoj nekakvoj životnoj potrebni, šta ćeš veću kako bi kazao blagodat od toga da čovjeku na tome zahvališ. Ali po sljedećem hadisu koji nas poslanik alejhi salatu vesselam podučava šta je još vrijednije i šta je bolje od same zahvalnosti. Kome god, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kome god neko učini kakvo dobro djelo, pa mu on prouči dovu koju i mi učimo ponekad i kažemo tome dobročinitelju, džezakellahu hajren, neka te Allah nagradi najljepšim dobrom zbog tog djela koje si učinio, kaže, on mu se na pravi način zahvalio. Dakle, umjesto da kažem one zahvalnosti koju mi iskazujemo, uz zahvalnost još je poželjno da se prouči
ova dova i da se kaže dotičnom džezakillahu hajran, da te Allah nagradi svakim hajrom i svakim dobrom. Imamo jedan interesantan slučaj sa muhađirima i ensarijama. Znamo da su muhađiri bili muslimani koji su došli iz Mekke muslimanima Medine. I jedne prilike, opet ovaj Enes radijallahu anhum, jedne prilike došao Allahovom poslaniku i kazao: Allahov poslaniće, mi nismo nikad sreli ljude ni narod kao što je ovaj narod u Medini. Oni na tako lijep način stavljaju nam svoj imetak na raspolaganje, daju nam uzajam i saosjećaju sa svojom braćom koja su prognana iz svojih kuća. Oni nam, kaže, pokrivaju naše svakodnevne potrebe i opskrbu i šta više, kaže, oni nas uključuju u svoj profit. Kad nešto rade, trguju i zarađuju, pa ono što zarade, oni u tu zaradu, u taj profit, ukalkulišu i ovu svoju braću muhađira koji su došli iz Mekke. Kaže, mi se, Allaho poslaniće, bojimo, stidimo njihovog tolikog dobra i bojimo se, kaže, oni nam odnesuše sve sevape, kaže, mi ništa. Kaže poslanik, ne, ne, neće odnijeti sevape ako i vi budete blagosiljali i ako im budete zahvaljivali. Dakle, ako im budete činili dovu Allahu Dželešanu za to njihovo dobročinstvo i ako im budete zahvaljivali na tom njihovom dobru. Poželjno je, braćo, biti i posrednik u uručenju nekog zajma ili neke hedije, nekoga poklona. Kaže Ebu Umame da je Allahov poslanik alejselatu selam rekao: ko se zauzme za svoga brata pa mu uruči poklon, dakle uruči od treće osobe, i on taj poklon primi, on će bez sumnje proći kroz najveća vrata povećanja. Dakle, Allah će i njemu povećati iz svoje hazne, iz svoga obilja, zbog te usluge u kojoj je on posredovao i gdje je i on pokazao ovaj svoje dobro. Eto, braćo, to je ono što sam vam za večeras želio kazati. Molim uzvišnog Allaha Đelešanhu da nas sačuva duga prema bilo kome, i prema Allahu i prema našoj vjeri, a pogotovo da nas Allah Đelešanhu sačuva dugovanja prema drugim ljudima. Pogotovo što su naši stari alimi govorili da se treba čuvati duga onih koji ne vjeruju u ono što mi vjerujemo. Pa su naši govorili, kaže, nemoj ni klanjat na zemlji inovjerca. Jer, kaže, na sudnjem danu oni će se za slamku fatat. Pa ako ništa, kaže, ne budu imali, tražit će svoj hak što si bez njihovog odobrenja klanjao na njihovoj zemlji. E zato, čuvajmo se tuđeg haka, čuvajmo se tuđeg prava, molimo Allaha Đelešanu da čisti bez dugova odemo sa ovoga svijeta i da svoga gospodara Allaha Đelešanu sretnemo čista i ozarena lica, ako Bog da. Salamu alaikum.